Omladinski rukometni klub Metalac u nedjelju 18. oktobra od 19 sati na svom terenu dočekat će ekipu Obilića. Beogradski klub nakon 4 kola ima 3 pobjede i 1 poraz, dok je valjevski tim posljednji sa 3 poraza i jednom utakmicu manje. Ekipu će od ovog kola kao trener predvoditi Dragomir Čačić, koji je do sada bio zadužen za rad sa mlađim kategorijama. Valjevske rukometašice u subotu 17. oktobra od 15.30 u hali sportova igraju utakmicu 4. kola Prve lige Centar, a u goste im dolazi ekipa rukometnog kluba Loznica Grad. Valjevski tim je u protekla 2 kola poražen od Beogradskog, Radničkog i Petrovca, dok Loznica Grad ima pobedu i poraz. Iz najmlađeg sportskog kolektiva u gradu pozivaju sve ljubitelje rukometa da dođu u halu i pruže podršku ekipi koja se prvi put od osnivanja takmiči. 7. kolo futsal lige neće se igrati ovog vikenda zbog reprezentativnih obaveza pojedinih igrača. Valjevski klub malog fudbala Flash Bečej umjesto u nedjelju 17. oktobra utakmicu sa ekipom Nova Pazova igraće u nedjelju 23. Valjevski tim u dosadašnjem delu takmičenja ima skoro od 1 pobjede i 5 poraza, dok su gosti sa 3 pobjede i 3 poraza sedmoplasirana ekipa na tabeli. Odbojkaški klub VAN 014 utakmicu prvog kola igraće u Staroj Pazovi sa ekipom Jedinstva. Ekipa će zbog povreda igrača oslabljena na put, a pravo nastupa neće imati ni kapiten Nikola Ražnatović. Ekipa se u proteklom periodu intenzivno pripremala za početak sezone u prvoj ligi za odbojkaše, a ambicije su da se ove godine obezbedi opstanak u ovom rangu takmičenja. Fudbaleri Budućnost Krušika u subotu 17. oktobra na svom terenu dočekaće ekipu Mokre Gore, prošlogodišnjeg člana Zone Morava. Novi srpsko ligaš ima 4 pobjede i isto toliko poraza i jedan nerešen susret, dok je valjevski tim trećeplasirana ekipa na tabeli sa 5 pobjede i 4 nerešene utakmice i bodom za ostatka za Smederevom i Mačvom. Na klupi valjevskog tima debitovaće Srđan Bajić, koji je u prethodnom periodu predvodio Drinu iz Zvornika. Dosadašnji trener Dejan Nikolić napustio je klub pre par dana i preuzeo trenerski posao u fudbalskom klubu Kolubara iz Lazarevca, člana prve lige.